Završeno je prvenstvo u fudbalu Sremske lige, a mlada ekipa Radničkog i Šida sa 42 boda osvojila titulu jesenjeg prvaka. U proteklom delu sezone u odigranih 17 utakmica postigli su čak 47 golova, kaže predsjednik kluba Aleksandar Čajić. Završeno je jesenji deo sezone. Da kažem da je ekipa fudbalskog kluba Radnički, kada pogledamo da je ona najmlađa ekipa u ligi, da je svaka utakmica početa sa bar trojicom, četvoricom bonus igrača, da su svi, većina tih naših igrača koji su igrali ovdje, da su prošli omladinsku školu fudbala i da su, što je najvažnije, svi igrači sa teritorije opštine Šid, mi smo izuzetno zadovoljni sa njihovim prvo radom, drugo sa zalaganjem i postignutim naravno rezultatima koje nas je i dovelo na ovu lidersku poziciju. Ekipa Radničkog osvojila je u ovoj godini titulu pobednika Kupa Fudbalskog saveza opštine Šid, a to je još jedna potvrda kvaliteta mladih momaka. Momci su želeli naravno da uzmu i taj kup, što se kaže, borili su se na dva fronta. U finalu koje je odigrano ovdje na našem stadionu, pobedili smo fudbalski klub Bačinci sa 1-0. Bila je jedna izuzetno dobra utakmica, tvrda utakmica i eto, mogu da pohvalim i ekipu Bačinaca koja je stvarno dobro odigrala tu utakmicu protiv nas, kao i same naše igrače koji su odigrali stvarno fantastično na svim frontovima, iako je bilo vezanih dosta nedelja, sreda, subota, da se odigralo, bilo je naporno, ali su oni to stvarno izneli sve kako treba. Protekla takmičarska sezona je zbog uslova prouzrokovanih pandemijom koronavirusa bila bez podrške šidskih navijača sa tribina Radničkog.